Bivša viceguvernerka Centralne banke Crne Gore Irena Radović smatra da je odluka o njenom razrješenju sa te funkcije koju je Skupština donijela u julu nezakonita. Zbog toga je podnijela tužbu protiv parlamenta. To je nakon pripremnog ročišta u Osnovnom sudu potvrdio i njen advokat. Upravni sud kao i Vrhovni sud poslije toga izjasnio se da se na Irenu Radović ne odnose odredbe zakona o Centralnoj banci koji se odnose i na članove savjeta Centralne banke koji nisu u radnom odnosu kod Centralne banke. Iz tih razloga mi smatramo da iz tog tumačenja Vrhovnog suda jasno je proizilazi da nisu mogle biti primijenjene ni ostale odredbe zakona o Centralnoj banci na osnovu kojih je razriješena Irena Radović. Zbog toga će se u postupku procjenjivati, jer i sud to sad smatra radnim sporom, da li je ovo razrješenje sprovedeno po zakonu o radu. Gazivode dodaje da odluka o razrješenju u suprotnosti sa tim zakonskim rješenjem. Odluka o razrješenju niti postupak koji je prethodio ni ne pominje zakon o radu, niti ta odluka ima obrazloženje kao ni pouku o pravnom lijeku iz kojih razloga je potpuno u suprotnosti sa zakonom o radu. Skupština je smijenila Radovićevu na predlog guvernera Centralne banke Radoja Žugića. Njen advokat poručuje da će tražiti poništenje odluke, ali se ne nada da će Radović biti vraćena na funkciju, jer će do kraja postupka u skladu sa zakonom neko vjerovatno već zauzeti tu poziciju. Tvrdi da bi u slučaju da dobije spor, Radović imala pravo na naknadu štete, ali da je bitnije nešto drugo. I sama odluka je satisfakcija iz razloga kakva je kampanja vođena protiv nje i na koji način je razriješena. Sama odluka o razrješenju predstavlja određenu satisfakciju u tom pravcu. Glavno ročište po ovoj tužbi zakazano je za 24. januar.